Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Gledamo rundu 7. Ostale su još dve runde do kraja. U ovoj rundi šampion je pao. Wesley So je pobedio Gukeša. Gledat ćemo u trećoj partiji u ovom videu. Prvu partiju gledamo Firouzija Alirezu sa Pragom i druga partija je Duda protiv Nodirbeka. Pa da krenemo polako. Standardna pozicija, Alireza bele figure, Prag crne figure. Sve je ovo viđeno dosta puta već u otvaranju. Ovdje su bukvalno prvih 13 poteza kompjuterski potezi, znači kao da je sam kompjuter igrao. Skakač ide na E8 sa idejom da se prebaci na C7, što se i radi. Pešak na H3, blokira ovdje, tuče na polje G4, top na D8, dama se sklanja sa te linije i dalje čuva ovog pešaka. Ovdje imamo B6 i B4. Trenutno u master bazi ova pozicija ne postoji, znači prvi put gledamo ovu poziciju sada. Pešak uzima i ovdje crna dama može da uzme ovog pešaka na B4, ali pao bi onda centralni pešak ovdje na E5, što ne bi baš bila dobra pozicija onda za crnog. Crni igra skakača ovdje i napada pešaka na B4, lovac ide na D2, crni uzima tog pešaka, lovac uzima, dama uzima i sada tek uzima ovog pešaka ovdje na E5. Dva puta je napadnut ovaj pešak, dama se vraća na D6 i pešak ide na D4. Zašto ovaj pešak ovdje nije uzet? Ne znam, ali bilo bi dobro da je uzet pešak. Jeste da lovac tuče na ovog topa, također i skakač tuče ovdje na topa. Top bi mogao da uzme, menjali su figure, ali okej. Beli je odlučio ovdje da igra pešaka na D4. Pešak C5, top na D1 i lovac na B7. Vrši pritisak na ovog pešaka. Pešak na A5, top na C8, dama se sklanja na B3. Dama ide na C7, pešak uzima i top ide na A7. Vezuje ovog lovca za dam. Lovac uzima, pešak uzima. Sada crni ovdje ima dva slobodna pešaka. Mnogo bolje bi bilo da je uzeo sa skakačem. Ali okej, top uzima ovdje na D1, dama uzima na D1 i sada ćemo da gledamo majstoriju u završnici. Pešak na C4. Dama ide na A4, što je previd. Mnogo bolji potez bi bio ovdje da se odigrala dama na D4. Pešak ponovo napred C3. Skakač ide na D4, top ide na D8 i sada imamo F6. Pešak ovdje uzima i top ide na B7. Uzima lovca. Ovdje u ovoj poziciji skakač može da uzme pešaka gdje bi napao i topa i damu. Međutim, odigralo bi se nešto ovako, recimo na C2, da skakač uzme damu, vadi se nova dama ovdje i pada skakač taj tu, tako da opet bolja pozicija bi bila. Beli je ovdje odlučio da odigra B7, znači da uzme lovca, dama uzima topa i sada skakač uzima tog pešaka na E6, napada topa i posle poteza dama na D7. Beli predaje. Alireza je izgubio od Praga, ili ti Prag je pobedio Alirezu. Ovdje je napadnuta i dama i skakač. Izvinjam se. Najbolji potez bi bio za belog ovdje da dama ide na C4 da bi branila tog skakača i napala ovog pešaka ovdje. Ovako bi se nešto moglo nastaviti dalje i ovdje je zaista beli je nemoćan skroz u ovoj poziciji.
Čestitke Pragu za ovu partiju. Druga partija Duda protiv Nodirbeka. Jan Kristof Duda bele figure, Abdusatorov Nodirbek crne figure, također u otvaranju sve standardno, da ne dužimo sa videom, ništa ovdje novo nije. Lovac nazad, ovdje imamo D6, otvara se beli lovac, pešak ide na H3, blokira, znači tuče na ovo polje na G4, lovac želi da se trampi, tako da je to i urađeno. Ovdje je uzeo sa topom crni, mnogo bolje bi bilo da je uzeo sa pešakom gdje bi tukao i na ova dva polja, ali ok, idemo dalje. Skakač ide na D5, sada pošto nema tog pešaka, jel tako? Skakač se vraća nazad na E7, dva puta tuče ovog skakača, menjaju se figure i ovdje se uzima sa topom skakač. Pešak u centar na D4, pešak uzima, skakač uzima i skakač ide sada na G6. C4, C6, skakač na E2 i top napada sada pešaka koji nije branjen, skakač brani. Sada drugi skakač napada pešaka na C4, također nije branjen, dama brani. I ovdje imamo G5. Top ide na D1, dama se sklanja na E7 i imamo B4. Lovac na G7. Odlična dijagonala za crnopoljca ovdje, zaista. Top se sklanja i ujedno i brani ovog skakača ovdje. I skakač ide na G6. Lovac na D4. Skakač napada damu, dama se sklanja na E3. Pešak ide na F5. Ne može biti uzet, pada dama. Lovac uzima, dama uzima i top ide na D4. Ovaj pešak je sada znači čuvan 3 puta, napadnut je 2 puta. Top na E8, ponovno se vrši pritisak na tog pešaka, dama se sklanja ovdje na D2. Sada pešak uzima ovdje na E4, top E1. Dama brani, top ide na E3, sa idejom dama na E1 gdje bi se još jednom napao taj pešak. Skakač ide na H5 sa idejom na F6 gdje bi se branio taj pešak. Tako da beli po planu, crni po planu. Dama ide na D1, sada je 2 puta napadnut ovaj pešak. I greška crnog, skakač na D7. Skakač uzima pešaka, top uzima skakača, dama na D3. Vezuje topa za damu koja nije branjena. Pešak brani topa, beli uzima pešakom, crni uzima nazad, top uzima topa, pešak sada uzima ovdje na E4 i bela dama uzima skakača na D7. Napadnut je pešak na B7. Dama ide na F7, ujedno i brani tog pešaka, jel? I dama se vraća ovdje na D4 gdje napada ovog pešaka na A7. Dama na A2. Evo ovaj potez mi nije jasan. Ne razumijem ovaj potez. Ali dobro. Zato ja nisam velemajstor. Ovaj pešak je napadnut po nekoj mojoj logici. Pešak bi trebao da ide ovdje na A6. Recimo da se skloni sa tog napada. Dama čuva ovog pešaka. Ok, ovaj ovdje visi svakako. Ali dobro. Crni je odigrao ovdje damu na A2. Top ide na C3 i dama se sada vraća nazad na F7. Sada beli uzima pešaka koji nije branjen ovdje na A7. Top na D8. Top se vraća nazad na prvi red gdje brani svog kralja. Sjajan potez belog. Ne žuri nigde, apsolutno. A vreme minuti 15 sekundi. Crni minuti 39 sekundi. Dama napada topa koji se sklanja sada na E1, top brani pešaka, dama ide na C5. Kralj se sklanja na H7 i dama ide na C2. Još jednom je napadnut sada ovaj pešak. Ovdje je crni igrao topa na D3. Prekida taj napad i ujedno vrši pritisak ovdje na A3 pešaka.
Dama ide na C4, ponovo je napadnut pešak. Crni uzima pešaka topom na A3 i dama ovdje uzima pešaka na E4. Daje šah i ujedno je i dama napadnuta koja je branjena. Crni uzima damu i beli uzima topom nazad na E4. Imamo H5, G3, kralj na G6, top daje šah, kralj na F5 i top napada pešaka. Ujedno i brani ovog ovdje svog. Pešak ide na G4, kralj na G2, top B3, pešak B5. U ovoj poziciji znači beli ima pešaka više i mnogo bolju poziciju, plus 4,2 je za belog, znači beli bukvalno pobeđuje. Top ide na D3, top uzima pešaka, onog tamo kralj ide nazad na G6, šah, kralj se vraća na istu poziciju, top napada pešaka, kralj brani, top ide na C6, top napada ovog pešaka i ovdje imamo sada šah. Kralj ne može nazad, top drži znači šesti red, kralj mora da ide na F5. I posle poteza top na H6, napadnut je pešak. Ovdje je crni predao. Znači Kristof Duda pobedio je Nodirbeka u 7. rundi. Ovaj ovdje pešak također visi. Ako kralj dođe ovdje na E4 da proba da spasi ovog pešaka, ovaj ide napred, tako da nema šta, padaju pešaci jedan za drugim, beli ostaje sa mnogo pešaka i crni ne može to ne može da se odbrani. Idemo na treću. Gledamo Wesley So sa belim figurama i trenutnog aktualnog šampiona Gukeša sa crnim figurama. Također otvaranje standardno, viđeno 100 puta, ništa novo. Ovdje lovac ide znači na F1 sa idejom da se postavi posle na G2, što ćemo i da vidimo u nastavku partije. Skakač napada lovca, lovac ide na H4. Odavde krećemo, znači u master bazi pozicija ne postoji. Pešak napada lovca, međutim ovdje imamo sad C6, pešak napada skakača. Imamo H3, lovac napada skakača. Skakač se sklanja ovdje na D4, pešak ovdje uzima na H4. Pogledajte ovo sad. Wesley So je uzeo, znači, i oslabio svog kralja ovdje. Također, ovaj pešak ovdje nije branjen i trenutno je napadnut damom. Crni uzima skakača ovdje na D5. Oba igrača sada imaju duplirane pešake. Ovaj na H, ovaj na D liniji. Pešak napada skakača i dama uzima pešaka ovdje na H4. Napada lovca. Ovdje visi skakač. Beli sklanja lovca ovdje na G2 i crni sklanja svog skakača na F5. Sada ovaj pešak može biti uzet, ali je loš potez. Evo pokazat ću vam i zašto. U slučaju da beli ovdje uzme tog pešaka, dama može da da šah, kralj ide u ćošak, ovdje je navodno žrtva skakača, pešak uzima, dama uzima i ovo je sad mnogo bolja pozicija za crnog. Tako da beli nije uzeo tog pešaka na D5, već je odigrao pešaka na D4. Crni igra D6 i sada je uzeo tog pešaka sa belopoljcem jer ovaj drugi lovac čuva ovo polje, tako da sad ta ideja crnog nije moguća. Nastavak partije ide na, lovac ide na E6 i ovdje pada pešak sada na B7 jer više nije branjen. Napadnut je top koji se sklanja na E8, ponovo napad na topa koji sada ide na E7. Lovac se razvija ovdje na D2 i pešak na D5. Branjen je. Također i ovaj top je branjen ovdje 2 puta. I prekinuta je dijagonala ovog belopoljca.
Dama ide na f3, dama ide na f6 i kralj se sklanja u ćošak na h1. Sad ovako čovjek kad pogleda ovu poziciju, rekao bi da je ovaj crni kralj ovdje ovako na prvu izgleda da je mnogo, mnogo bezbedniji u odnosu na belog kralja, ali nije tako. Sada je plus 1,5. Znači beli ima bolju poziciju i 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pešaka više. Nastavak partije ide ovako. Dama na g6. Top na e5. Lovac se sklanja na c8. Znači top je čuvan od strane skakača. Lovac ovdje sada uzima tog pešaka na d5. Top uzima i pešak uzima na e5. Top ide na d8. Vrši se pritisak na ovog lovca, također i ovaj ovdje nije branjen. Top ide na g1, napadnuta je dama i ovdje je crni odlučio da igra svog skakača na h4, gdje također napada ovu damu. Znači, jedna dama je napadnuta, druga dama je napadnuta, lovac je napadnut, također i ovaj drugi lovac ovdje koji nije branjen uopšte. Beli igra damu na f4, napada skakača i sklanja odbranu sa svog belopoljca. Top uzima ovdje lovca na d5. Top uzima damu na g6. Znači, u ovoj poziciji crni je mogao da odigra svoju damu ovdje, gdje bi bilo mnogo, mnogo bolje. Međutim, Gukeš je odlučio da žrtvuje svoju damu i top uzima na g6. Skakač uzima nazad, napadnuta je dama, napadnut je pešak, dama se sklanja na e3, napadnut je pešak na a7 i ovdje imamo h5, pešak napada topa koji se sklanja na d8. Nije uzeo ovog pešaka ovdje. Pešak ide na f3, pešak h4, ideja crnog je da se blokira ovdje beli kralj. Kralj ide na g1, lovac na e6, napadnut je pešak kojeg beli lako brani potezom b3. Pešak ide po planu crnog na h3, kralj ide na f2, imamo a6 i kralj na e2. Lovac na c8, lovac b4 i pešak f6. Napada ova pešaka ovdje. Beli uzima pešaka, crni uzima nazad na f6 i posle poteza lovac na a5 gdje je napao topa, šampion je predao partiju. Wesley je pobedio Gukeša u 7. rundi. Ova kupa, znači ovdje ima, beli ovdje ima 2 pešaka viška i damu, apsolutno crni može recimo da odigra topa, ovdje ovo su sad neki procene računara, šta bi moglo da se odigra nešto kratko, ali ne vidim ovdje stvarno da bi crni išta mogao da uradi, posebno na ovakvom jakom šahovskom prvenstvu kao što je ovo. I evo skor liste, znači ostale su još 2 runde da se igraju, 8. i 9. Nisam vam rekao da prva četvorica iz ovog takmičenja idu u finale. Trenutno prvi je Fabiano Caruana, Prag je drugi, da, imaju isti broj bodova, 4,5 kao što vidite. Wesley i Levon Aronian treće i četvrto mesto po 4 boda. NVL i Duda po 3,5, Sam Sevian 3,5, Alireza 3, Gukeš 3 i Nodirbek na 10. poziciji sa 1,5 bod. Još ovdje može svašta da se desi za ove 2 runde, tako da vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, svetski prvak nam je trenutno predzadnji, to jest na 9. mjestu kao što vidite. Čekamo još 2 runde, ispratit ćemo, snimit ćemo video i to je to. Hvala vam na gledanju, hvala na podršci, ostavite like, komentar ako želite, pozdrav i svako dobro.